Ja sam dao glas za listu broj 1, Aleksandar Vučić, za našu decu, znači za našeg koalicijanog partnera, Pokreta snaga Srbije, Bogoljub Karić. Logično je da glasam za ono za što se borim čitav život, a to je da Srbija gradi, radi i da rađa. Da konačno budemo među 10 najrazvijenijih zemalja u Evropi i na svetu. I logičan je glas svakog člana porodice Karić da kao patrijarhalna porodica, tradicionalna porodica, pravoslavna porodica, da glas za koaliciju koja vodi Srbiju u budućnosti.